والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Vi, braćo, znate da se u ovoj vjeri dokazi crpe iz koliko osnova? 3, odnosno 4. Aj, barakallahu fik. Rećemo iz 4 osnove. To je Kur'an, to je sunnet, to je iđma i to je qiyas. Ova 3 su jedinstvena. Po pitanju qiyasa postoji razilaženje. Za svaki postupak halala ili harama, šta treba da radiš, šta treba ne radiš, izvlače se iz ova 3 glavna ili glavne osnove. To je Kur'an, to je sunnet i to je šta? Iđma. Naime, o čemu se radi, braćo? Kad pogledate malo, pustimo sad ovo što smo govorili sad. Kad pogledate malo na menheđ dave u Bosni. Menheđ dave. Oni koji su bili na studijama, pa se vratili nazad, pa govore ljudima i prenose znanje svoje. Nađete često da se u određenim stvarima odstupi od ove 3 osnove. U načinu dokazivanja i praktikovanja onoga što se nauči ili što se kaže, odstupi se od toga. Kako to? Nađete često da onaj koji ljude podučava Allahove knjizi, podučava ljude sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i podučava najispravnijim dokazima, primjera radi, da bude često kritikovan od onih koji su bili negdje na studijama. I vallahi. A radiš po Allahovim dokazima ili kuranskim tekstovima i tekstovima koji su došli u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali ćeš naći da taj menheđ ili taj stav ili govor koji si odabrao suprotstavlja se govoru određene grupe učenjaka možda. Ili jednog. Ili shvatanja, znači te mesele shodno trendu koji se odvija u zemlji koji živi insan. Navešćemo sad primjer kako se to može dogoditi i najčasnijim ljudima. Pa ćemo se vratiti na dokazivanje da je Kur'an osnova u dokazivanju, a zatim sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi imam Buhari u svome sahihu, a nekoliko mjesta je rivajeti. Od Aisha radijallahu anha. Kada je kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na samrtnoj postelji. Šta je rekao? Kaže: "Murru Aba Bekrin yusalli bin nasi." Kaže, naredite, kaže Ebu Bekru da kaže klanja ljudima. Namasko vrijeme nastupilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može izaći sobi. Pa je rekao, kaže: "Murru." Kaže, naredite Ebu Bekru yusalli lin nasi, bin nasi, ako dolazi bin nasi, posle dolazi dole lin nasi, kao ćemo vidjeti. Pa kaže Aisha radijallahu anha, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr je, kaže, čovjek ako bude klanjao na tvome mjestu kao imam ljudima, plakat će ili on plače često i kaže neće ljudi čuti njegov govor. Jer ako se sjećate kad smo govorili prije, kada je Ebu Bekr između ostaloga, kad je htio da učini hidžru, sjećate se drugog dersa, pa između ostaloga je sreo jedan mušnika pa rekao takav ne treba da odlazi, ajti nazad, pa se dogovorili da neće on učiti naglas Kur'ana i tako dalje, nego samo obožava Allah da se u svojoj kući. Šta je uradio Ebu Bekr? Napravio je znači opet mesdžid u svojoj avliji i tu je, kaže, šta, učio Kur'an naglas i klanjao i plakao bi učeći Kur'an, pa bi se ljudi, kaže, u gomilama žene gdje su okupljali, ne vide šta je to. Tako je bio Ebu Bekr. Kad bi učio Kur'an, plakao bi. Pa je rekla Aisha radijallahu anha, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem tako, tako i tako. Pa je opet rekao šta? Naredite, kaže Ebu Bekr, kaže neka klanja. Pa šta je uradila Aisha radijallahu anha? Otišla je Hafsi. Ko je Hafsa? Ovako je rekla, prvo je rekla, došla je kod Allah, pa je rekla Ebu Bekr je takav i takav, pa kaže pa naredi Omer da kaže klanja ljudima. Nemoj znači Ebu Bekr naredi, kaže Omeru neka klanja ljudima. Pa je rekao Allah poslanik Ebu Bekr, Eba Bekr, još sam li nas. Kaže naredite, kaže Omer, ovaj Ebu Bekr neka klanja ljudima.
Pa je otišla do Hafse. A Hafsa je ko? Kćerka Omerova. Pa joj je ispričala sve ovo da ona kaže Allahom poslaniku isto što ona rekla. Sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ona došla i rekla je isto to Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nego kaže navedi ti kome? Omeru, neka Omer kaže klanja. Yusalli lin nas ovdje dolazi. Neka kaže klanja ljudima. Šta je rekao Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je teške riječi. Kaže entune ili vi ste, kaže, kao one sa kojim je Jusuf bio iskušan. Žene sa kojim je Jusuf bio iskušan. Svojim ženama je rekao, vi ste, kaže, poput oni sa kojim je Jusuf, sa Vahibu Jusuf, sa kojim je, kaže, Jusuf bio iskušan. Merru Eba Bekin yusalli bin nasi, sad dolazi, li nasi. Kaže, nego, naredite, kaže, Ebu Bekru, neka, kaže, klanja ljudima. Šta se iz ovog hadisa može, braćo, da zaključi? I kako su ga islamski učenjaci prokomentarisali? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nešto naredio. Ali nisu htjeli, odnosno suprotstavili su se naredbi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sa čime? Sa dokazom iz Kur'ana ili sa dokazom iz Sunneta. S čime su suprotstavili? Analogijom. Nemoj Ebu Bekr je takav i takav, nego naredio Omer. Pa su mu došli da ga, što bi rekli mi da ga nagovori, pa je odbio. Pa je rekao opet naredite, kaže Ebu Bekr. Pa su došli pa preko veze, što bi rekli mi opet, i da se neko zauzima, pa su opet došli, pa je rekao šta je rekao. Vi ste, kaže, kao on je sa kojim je Jusuf bio iskušan. Pa je onda opet rekao, naredite, kaže Ebu Bekr, neka Ebu Bekr klanja. Ebu Bekr klanja. Šta se ovdje, braćo, radi? Naćete danas često da ako dođe neko sa šarijatskim dokazima iz Kur'ana i Sunneta, da se to često šta? Odbaci. I uzme se stav, kaže, pa dao je, kaže, jedan šejh fetvu po tom pitanju, tako i tako. Ili, u posti treba dava tako da ide. Ko je to rekao? Pa mi smo, kaže, razgovarali sa tim i tim, pa su tako rekli. Zašto vam, braćo, ovo govorim? Vjerujte, došao mi neki dan, brat. I čovjek od daija poznat, o kojem sam ja i dan danas imam lijepo mišljenje, i govorio sam tom bratu da posjeti toga insana i sa njim se druži i razgovara. Ovaj mu je rekao, kad ga upitao drugi njegov koji mi je prenio to, kaže, da li da slušam, kaže, drsove, kaže, Muhidna, kaže, ne slušam. Ne slušam. Prije nekoliko vremena sreo sam tog brata, tog daju, i sa njim se ispričao samo tako lijepo. Wallahi, braćo, ako mislim ja o tebi, da si takav i takav, da tvoji derse ne treba svojima da ti kažem oči, pogriješio si tude i tude, mi smo održali koliko dersova o onima koji su pogriješili određenim meselima. Ma ti kažem, nemam ja dva lica, da ti glumim, da se s tobom smijem, ali za tvoji leđa kažem, braći, nemojte slušati njegove dersove. A mi ništa ne govorim, braćo, drugo ovdje, osim dokazi iz Kur'ana, dokazi iz Sunneta, dokazi iz Ižma i, spominjam, govori islamski učenjaka, i njih vraćamo na šta? Na glavu Kur'ana i Sunneta. Zato što mi, inša Allah, sada vidite, govoriti o tome šta su osnove u našoj vjeri. I na šta se vraća prilikom dokazivanja, prilikom potezanja određenih poteza. Da se vratimo na situaciju u zemlji, ili da se vratimo na knjigu, na Kur'an i Sunnet. Da li da se vratimo na ono što se sviđa trojici daja kad se sretnu, pa napravi sjedaljku i kaže, ovako ćemo da zastupamo menheđ, ili da vratimo to Kur'anu i Sunnetu. O tome ćemo da razgovaramo. Naime, vi ćete naći, braćo, kad pogledate, ja sam ovdje 3 godine, da u Bosni danas postoji nekoliko vrsta onih koji sebe smatraju da su na ispravnom menheđu. Od onih koji su studirali i završili studije vani. Jedni su otišli u novinarstvo. Znanje koje su stekli i zamijenili su ga novinskim novinarstvom. I nema tu nikakve spornosti. Ali ćemo vidjeti malo kasnije. Jedni su uzeli takozvanu kancelarijska da. Zamijenili su svoj posao. Jedni čak rade u ambasadama strane. Jedni rade kao prevodioci, kao turistički vodiči i tako dalje. Jedni su se zadovoljili da budu vjeroučitelji. U redu.
Jedni su opet da budu mihrabu. Ništa, braćo, od toga nije sporno. I treba da suđe sve sporete, treba da suđe. Međutim, ne smije se dogoditi da daja i onaj koji se vratio sa znanjem, kada uđe u ove sfere, umjesto da promijeni okolinu i mjesto gdje radi, da on biva promijenjen. To se ne smije dogoditi. Da se vanština promjena ogleda na njegovome liku. A isto također da se ogleda u njegove fikr, odnosno idejnom razmišljanju. Vi ćete naći mnogo ljudi koji smo nekad slušali i u njega ste gledali. Kako je danas se kaže, vidi ovo sad zastupa ovakve stavove. Naćete ljudi koji su nekad mene i tebe učili, govorili da ovo ti je vađib, ovo more, da ovo ostavi, ne smiješ da... Kad sad pogledaš, on te vađive prekršio i ono na što te upozoravao, on danas radi. Budi vjeroučitelj, a nemoj da se promijeniš. Nemoj da te institucija koju radiš učim da si postao poput običnih ljudi. I sada kad te vratiš na govore Kur'ana, na govore sunneta, vidjet ćete da se ne poklapaju niti sa Kur'anom niti sunnetom. Međutim, njihov govor je usmjeren protiv onoga koji poziva Kur'anu i sunnetu. Kao što ćemo vidjeti. Vidni na hitara.